Ruski ambasador u Vašingtonu Anatolij Antonov izjavio je da Moskva odluku Vašingtona da nastavi isporuke teškog naoružanja Ukrajini doživljava kao direktnu pretnju strateškim interesima Rusije. Antonov je naveo da odluka Bele kuće određuje Ameriku kao učesnika u sukobu. Ruski ambasador je u saopštenju koje je objavljeno na Facebook profilu Ruske ambasade u Sjedinjenim državama istakao da snabdevanje Ukrajine oružjem ne samo da povlači dugotrajno krvoproliće i nove žrtve, već povećava i opasnost od direktnog vojnog sukoba između Rusije i zapadnih zemalja, prenosi Tanjug. Antonov je pozvao Vašington da zaustavi, kako je naveo, provokativne akcije koje bi mogle da dovedu do najtežih posljedica. U međuvremenu, američki predsjednik Joseph Biden najavio je novi paket američke vojne pomoći Ukrajini vredan 625 miliona dolara, koji uključuje između ostalog 4 raketna sistema HIMARS, 32 artiljerijska oruđa i 200 oklopnih vozila, izvor Vesti online.